Jedan dio parlamentarne većine još uvijek priželjkuje izbor vlade Miodraga Lekića. Da li postoji volja da se izabere vlada Miodraga Lekića? Zato je neophodno da neko donese potpise da se zakaže sjednica Skupštine. Drugi dio parlamentarne većine je za personalne promjene u postojećoj izvršnoj vlasti. Iz moje komunikacije sa njima mislim da se tu razmišlja prije svega da se eventualno dođe do rekonstrukcije. Sa druge strane, naši sagovornici kažu da je rekonstrukcija vlade koja je pala nezakonita i paradoksalna. To ne samo da je nedemokratski, već i nezakonito. Potpuno je paradoks, da ne govorim o tome koliko vriđa inteligenciju, da jedna vlada koja je u takvom stanju u stvari pokušava da rekonstruiše svoje redove, kako bi samo u stvari uključila one koji do sada nisu davali podršku. Đukanovićeva ističe da postupanja političkih elita pokazuju da u njihovim redovima fali odgovornosti. Ako su se oni zaista borili protiv trodecenijske vladavine DPS-a na onim osnovama koje svi komentarišu, odnosno kritikuju kao najveće negativnosti crnogorske savremene istorije, onda u stvari vidimo da su se oni borili za te fotelje da bi u stvari bili u onoj poziciji u kojoj je DPS bio 3 decenije. U vladi koja je već više od pola godine u tehničkom mandatu, ne obaziru se izgleda mnogo na razne želje i razmišljanja. Prošle sedmice su usvojili plan rada za 2023. Programom je predviđeno ukupno 348 aktivnosti, od čega 213 u tematskom i 135 u normativnom dijelu, koje su planirane u okviru 6 prioriteta. I ove aktivnosti vlade su problematične, kaže Mirković, jer opstaje na poziciji protivno javnom interesu. Vlada koja je izgubila podršku ne može se ponašati kao da se to nije desilo. Ona nema legitimitet da donosi neke krupne odluke koje imaju dalekosežne posljedice. Sve ovo što se dešava u našoj zemlji, kaže Nikoleta Đukanović, rezultat je rada partije i političara koji ne žele da Crna Gora bude dio Evropske unije. Mi u stvari nemamo partije koje žele u stvari da reformišemo ovo društvo, jer to očigledno nikome ne ide u prilog. Nikome ne odgovara da imamo zakone i institucije jako koje će omogućiti da su svi građani jednaki pred zakonom, jer onda oni nisu privilegovani. Ipak su uživali privilegije tolike decenije, sada druge partije to rade, zapošljavaju po dubini, nepotizam, politička pripadnost, odnosno zapošljavanje, sve one negativnosti koje smo i tako jako u stvari kritikovali.